na Jotu i nije došla do lopte, sada napada Armisa Kuča Ksenu Georgiju. Gledali smo ih u nekoliko duela, čim je Kuč okrenuta glavom ka golu, u velikoj prednosti Bulatović, Slađana Bulatović, gol! Gol vremena. Pogledajte ovu situaciju. Papadopulu, katastrofalan potez, onda Vujedinović ostavlja za Slađanu Bulatović. A ova lijevom nogom pogađa dalji ugao. Bez mnogo muke, praktično iz mjesta Slađana Bulatović. Taman onako kako je trebalo. Danas 11:10. Biće ih sigurno još do kraja utakmice. Lopta kod Slađane Bulatović. Bulatović na Kuč, Armisa Kuč, 2-0. Pogledajte još jednom kako je prošla iza leđa defanzivkama Kipra. Armisa Kuč.